Oružane snage Rusije oborile su i uništile 13 dronova kojima su ukrajinske snage pokušali napad na Krimu, saopštilo Rusko ministarstvo odbrane, dok mediji javljaju da je ruska flota u Novorosijsku oštećena nakon noćnog napada dronovima. U toku noći sprečen je pokušaj kijevskog režima da izvrši teroristički napad bespilotnim letelicama na objekte na Krimu. PVO je uništila 10 dronova, a sredstvima za elektronsko ratovanje uništene su još 3, navedeno je u saopštenju Ministarstva odbrane. Glasio se i Vladimir Rogov, lider pokreta zajedno sa Rusijom, izjavio da je neprijatelj noćas pokušao kombinovani napad na Krim i Novorosijsku u oblasti Feodosije. 13 bespilotnih letelica pokušalo je da napadne ciljeve na teritoriji Krima, a 2 pomorska bespilotna čamca pokušalo su da napadnu pomorsku bazu u Novorosijsku, pojasnio je Rogov. On navodi da su ukrajinski pomorski dronovi koji su išli ka bazi u Novorosijsku gađeni sa ruskih ratnih brodova oko baze u Crnom moru. Mediji međutim javljaju da je ruska flota u Novorosijsku oštećena nakon noćnog napada dronovima. Na mrežama se pojavio snimak navodnog desantnog broda kod obale Novorosijska koji se nakrivio na bok, da bi jutros bio izvučen na obalu. Zvanično Rusija tvrdi da su svi pomorski dronovi uništeni bez posljedica. U Novorosijsku velikoj naftnoj luci završava se naftovo dug oko 1500 km od naftnih polja zapadnog Kazahstana i ruskih regiona severno od Kaspijskog jezera. Većina kazahstanske nafte za izvoz prolazi kroz ovaj naftovod. Izvlačenje broda kao i snimak koje je Ukrajina podelila kao dokaz o uspješnosti napada možete naći u opisu ovog videa.